Predstavnici opštine Babušnica tokom današnjeg dana obišli su ugrožene meštane kojima su obilne padavine napravile štetu u kućama i pomoćnim objektima. Prema rečima predsjednice opštine Babušnica Ivane Stojičić, u selu Gorčinci potopljena je jedna kuća iz koje je evakuisana jedna osoba. Oko 50 kuća na području opštine Babušnica je poplavljeno. Ekipe javno-komunalnog preduzeća su na terenu od juče, pomažu meštanima oko ispumpavanja vode iz podromskih tih delova. Također saniraju ove okolne puteve. Mi smo trenutno formirali komisiju koja će obići neka domaćinstva i videti kolika je šteta. Također u prekidu je i u selu Draginac jedan most je oštećen. Tako, bili smo na terenu danas, vidjet ćemo, ekipe će izaći da procene štetu, tu je prekid saobraćaja na toj deonici. Tokom jučerašnjeg dana u prekidu je bio magistralni put Pirot-Leskovac, a oštećen je i regionalni vodovod Ljuberađa-Niš. Juče je bio u prekidu magistralni put Pirot-Leskovac kod sela Ljuberađa i tu je došlo do oštećenja dela puta i dela vodovoda koji vodi do Niša. Vidjet ćemo, još uvijek nisu procenili kolika je šteta. Također su u prekidu bili lokalni putevi u selu Jasenov del, Vuči del, Rakita i Berin izvor. Ekipe komunalaca su na terenu. Trebalo bi u toku dana da se sanira veći deo tih puteva. Šteta će biti procenjena narednih dana, kaže predsjednica Stojičić i dodaje da je lokalna samouprava u stalnom kontaktu sa javnim preduzećem Putevi Srbije kako bi se saniralo oštećenja puta i informisali građani o stanju na putevima.